Kada se da poslednja klapa snimanja, obično se uradi prva klapa preskonferencije. Tako je bio i slučaj sa dokumentarno igranim filmom Bitka na Čegru. Interesantan i po rečima Borka Nedeljkovića, koji se pojavio ispred mlade produkcijske kuće NG Team, film urađen po manirima poznatog dokumentarnog kanala Discovery, počet će svoj život na filmskim susretima 23. augusta, druge festivalske večeri u 19 časova u nekoj od preostalih bioskopskih sala u Nišu. Novinarima su se predstavili glavni nosioci ovog projekta. Najpre, glumac iz Velike Plane, amaterski, ali nada sve odličan u svojim prikazima upravo istorijskih ličnosti Ivan Vučković, koji inače tumači lik Vojvode Stevana Sinđelića, a zatim i mlada Bratislava Milić, koji je ovo prvo pojavljivanje na filmu, ali sasvim dovoljno da svoje školovanje posle srednje preusmeri na glumačku akademiju. Na kraju i kompozitor Aleksandra Vranić, koji je muzički i sa svoje strane pokušala da dočara vreme i događaje koji su se desili u tom periodu na Čegru, a time upotpunila celu sliku ovog sasvim očigledno osobenog filma koji će se pred publikom pojaviti u trajanju od 40 minuta. Film je rađen na više lokaliteta, ukupno 13, uglavnom u okolini Niša sa dosta statista. Za potrebe filma angažovano je oko 400 konja i ostalih domaćih životinja koji su dodatno dočarali taj period. Ukupan budžet filma iznosi 2,5 miliona dinara, a prema rečima predstavnika NG Teama, trenutno je pribavljeno negde oko 1,5 miliona. Film je sniman 10 dana, a posle premijere na filmskim susretima film će svoj dalje život nastaviti u bioskopima, ali neke od ambicija producenta su da ovaj dokumentarno igrani film bude dodatak istorijskoj čitanki za učenike 7. razreda osnovnih škola. Bilo je takođe vrlo uputno pitati same producente da li razmišljaju o narednom projektu koji bi trebalo da bude dugometražni igrani film. Odgovorili su potvrdno, a po rečima glumaca ostala je velika žal zbog toga što Bitka na Čegru nije celovečernji film. Uzbre!